povodom praznika Hristovog rođena svim građanima Srbije i Republika Srpske upućujem čestitke sa želom da Božić provedu u miru i ljubavi okreženi dobrom voljom. I ove godine dočekamo Božić sa verom, nadom i ljubavi. Moja porodica i ja vam želimo da ovaj veliki sveti praznik provedete u miru i radosti. Mir Boži, Hristos se rodi!